jedna od velikih blagodati Allaha subhanahu wa ta'ala prema ummetu Muhammeda alaihi salatu wa salam, to jeste prema nama, je dan petka. A u njemu džuma namaz. Džuma namaz koja se sastoji iz dva dijela. Iz džumanske hutbe, džumanskog govora, govora kojeg drži imam i džumanskog namaza. Rekao smo džumanske hutbe na koju bih htio da se danas, inša Allahu ta'ala, u ovih nekoliko trenutaka osvrnemo, i to na jedan od dva aspekta džumanske hutbe, a to je dolazak na džumu, na džumansku hutbu i pomno slušanje džumanske hutbe. I to kroz riječi poslanika alejhi salatu vesselam, koje bilježi imam Muslim, da je rekao alejhi salatu vesselam: "Men tawadda'a fa ahsana al-wudu'a." Ko se abdesti onako kako treba, ko uzme abdest ispravno, thumma ata al-jum'a, zatim dođe na džumu, festema'a wa ansata, i pomno sluša, gufira lehu ma bejnehu wa bejne l'đumu'a wa zijadati thalatati ajam, biće mu oprošteni grijesi između te i sljedeće džume i još tri dana preko toga. Men mesal hasa faqad lagha, onaj ko bude dodirivao kamenčiće, takav je učinio prijestup. Iz ove riječi poslanika alihi salatu wasalam, pored ove primarne koristi o kojoj ćemo mi danas inšallahu ta'ala govoriti, razumije se još nekoliko drugih. Prva, važnost uzimanja abdesta onako kako treba. Kaže se ovdje, ko uzme abdest onako kako treba, ispravno. A čovjek ne može uzeti abdest ispravno osim sa znanjem o tome. Ako nemaš znanje kako se uzima abdest, ne možeš znati kako se ispravno uzima abdest. To znači da je za abdest potrebno znanje. I za svaku drugu stvar, ali ovdje govorimo o njemu. Ko ispravno uzme abdest onako kako ga uzimao poslanik alejhi salatu vesselam, i to je najispravniji način uzimanja abdesta, i svakako i kad je u pitanju abdest i kada su u pitanju sve druge stvari, i dok se sve čovjek musliman u svom životu ne nauči da u svojim ibadetima i postupcima i onome što radi ne upita samoga sebe prije nego što uradi neki ibadet, je li ovako to radio poslanik alejhi salatu vesselam, u riziku je da pogriješi. Međutim, kad god vjernik prije nego što uradi neki ibadet upita samoga sebe, je li ovako to činio poslanik alejhi salatu vesselam, pa ako ne zna da pita one koji znaju, i onda kad dobije potvrdu da jeste to uradi, to znači da je taj njegov postupak ispravan. A Allah neće primiti djelo osim da je iskreno ispravno. Da je iskreno učinjeno njegovo ime subhanahu wa ta'ala, da je ispravno, to jeste onako kako ga je radio poslanik alejhi salatu vesselam, jer nam je Allah poslanika alejhi salatu vesselam poslao da nam pokaže praktično kako vjera treba da se sprovede u praksi. I zbog toga mi u našim postupcima, šta god da radimo, kada je u pitanju ibadet Allahu,
Mora da to učinimo ispravno, to jeste onako kako učinio poslanik alejhis salam. Ko se abdesti ispravno, onako kako treba, to jeste onako kako se abdestio poslanik alejhis salam. Za to ti je potrebno znanje. I vjernik treba iz ovoga da uzme pouku takođe, da je izuzetno važno da bude na mjestima gdje se stiče znanje. Ako si u situaciji da budeš u kružiocima gdje se stiče znanje, gdje se nešto učio Allahovoj vjeri, da tu budeš. Ako ima negdje neki ders, da tu budeš. Ako ima korisno predavanje, da si tu obavezno. Da sve stvari ostaviš sa strane, da budeš na mjestu znanja. Na mjestu gdje se širi znanje. U trenutku gdje se širi znanje. U tim trenucima, u tih 20 minuta, u tih pola sata. Postoji li neko bolje mjesto gdje ti možeš da provedeš svoje vrijeme? I gdje možeš da unovčiš to, taj svoj vakat i to svoje vrijeme, i da bude korisnije kod Allah subhanahu wa ta'ala i za tebe lično? Ne postoji. Od kružioka znanja, posebno kružioci znanja koji se obavljaju u mešćedu, koji se obavljaju u džamiji. Svakako i oni koji se obavljaju na drugim mjestima, u školama, Kur'an i tako dalje, i oni su korisni. Međutim, posebni su oni koji se obavljaju u mešćidem u džamiji. U Allahu najdraže mjestu podučava se Allahu najdraže znanje, to je šerijatsko znanje. I nema boljeg znanja od šerijatskog znanja. I to treba da se podučimo mi, da to prenosimo na našu djecu i na naše generacije. Nema boljeg znanja od šerijatskog znanja. Ne postoji ništa na svijetu što je vrednije od šerijatskog znanja. Koliko god to danas neko ocijenio ili ne cijenio, ili neko omalovažavao svejedno to znanje, ili nosioce toga znanja i ne bude ih cijenio. To uopće ne utiče na vrijednost toga znanja. Onu elementarnu koju mu je Allah dao. Znanje o islamu je znanje o Allahu. Znanje o gospodaru. Znanje o obožavanju Allaha subhanahu. To je najvrednije znanje. Postoji jedan učenjak u Saudijskoj Arabiji koji je živi dan danas, koji kad govori o vrijednostima šarijatskog znanja kaže: pravi učenjak, pravi učenjak, šarijatski učenjak, onaj koji je svjestan šarijatskog znanja, ne bi dao jednu stranicu šarijatskog znanja za cijelu dunjaluk i sve što je na njemu. Jednu stranicu. Jednu stranicu šerijetskog znanja kojim ga je Allah podučio, ne bi dao za cijel dunjaluk i sve što je na njemu. Samo jednu stranicu. I to nije svakom olakšano. I nije svakom olakšano da može da dođe u džamiju da uči šerijatsko znanje. I nije svakom djetetu olakšano da može da upiše medresu. I nije svakom roditelju olakšano da motiviše svoje dijete da upiše medresu. I nije svakom olakšano da njegov sin bude efendija, da njegov sin bude imam, da njegov sin bude profesor. To nije svakom olakšano. To su odabrani robovi, ljude koje Allah odabire, i njihove porodice, da se bave tim znanjem. Ako je to znanje olakšano, zbog čega nema toliko ljudi koji traže to šerijatsko znanje? A pogotovo kasnije oni koji se bave tim šerijatskim znanjem i prenose to šerijatsko znanje. Zbog toga je to najvrednije znanje. I gdje god ima toga šerijatskog znanja, znaš mjesto gdje se govori o šerijatskom znanju, treba da budeš tu. I da se podučavaš tim znanjem. Ako ne budeš tu bio, a budeš imao želju za ibadetom da Allah obožavaš, ti ćeš ga obožavat, ali na svoj način, često pogrešno, i što se nama dešava. I onda kad mi godinama tako lutamo u nekim stvarima, kad nam dođe neko i kaže nam ta stvar je upitna, onda mi vrištimo i skačemo: kako, gdje, šta, odakle? Dobro, gdje si učio ti šerijatsko znanje? Gdje si učio islam? Koliko si knjiga u životu pročitao? Kad si seo pred efendijom da jednu knjigu detaljno proučiš, da ti objasni taj abdest? Evo taj abdest, uzmemo, o njemu govorimo. Kad si seo kod efendije da mu kažeš: objasni mi detaljno kako se uzima abdest i šta kvari abdest? I stvari koje se tiču abdest, to je abeceda. To je abeceda vjere. To nam treba svaki dan. Kad smo mi sjeli kod efendije da nas to poduči, da ne govorimo drugim šerijatskim znanostima, svaka za sebe posebna priča. Zato šerijatsko znanje, ono što treba muslimanu, svakodnevno je obaveza i to mora da znamo. Zato se ovdje kaže i uvjetuje se ova nagrada oprosta grijeha.
Kaže, ko se abdesti onako kako treba, kako se abdestio poslanik alejhi salam, ako se ne abdestiš potpuno i dođeš ovdje na džumu i klanjaš džumu, ti nemaš namaza, nemaš ništa. Zato je to znanje važno. Ko se abdesti onako kako treba, zatim dođe na džumu, kaže poslanik alejhi salam, i pomno sluša. I pomno sluša. I ovo je izuzetno važna stvar koju treba da imaju u obzir oni koji dolaze na džumu. Mi danas imamo ljude koji dolaze na džumu i prisvoju džumu i njihova stanja su različita. Dođe čovjek na džumu da nađe neki ćošak gdje će da kunja, da spava, da se odmara i tako dalje. Dođe čovjek na džumu lista, nešto tamo po telefonu traži. Dođe čovjek na džumu, provjerava tamo mail, neke poruke i tako dalje. I onda ili se budi ili se ne budi u jedno vrijeme, ne prati ništa što se govori. I onda mu to kao prolazi jedna godina, dvije, tri, pet, 15, 20 godina klanja džumu i nikad nije više ni jedan namaz u životu povećao osim džume. Osim džume. Kako je moguće da neko klanja džumu 5 godina? Godinu, ne 5. Godinu dana da klanjaš džumu. 50 džuma klanjaš. 50 džuma. 50 dersova, odavde ti neko govori. 50 dersova. Ljudi, radite to i to. Ljudi, klanjajte. Ljudi, bojte se Allaha. Ljudi, čuvajte Allahove granice. Ljudi, ljudi, ljudi. 50 puta se neko obraća. Minimalno po 20 minuta do pola sata. Minimalno. E zamisli kad bi ti to sve slušao pomno. Kad bi ti došao ovdje sa namjerom da se okoristiš od ovoga što čuješ. Jer to pomno slušanje tjera čovjekovo srce da je prisutan. Ne samo tjelesno da je tu, a isključenog srca. Nego pomno znači da sluša i da mu je srce prisutno. I da nastoji da se okoristi. Inače, ako nije tako slušanje, onda od toga slušanja nema koristi. I najčešće su naša, ima svakako izuzetaka, ali velikog broja ljudi su to ta formalna slušanja. Dođe na džumu, djeću sad, odo, idemo na džumu, dođe na džumu. Koliko drži onaj hođa džumu? 15 minuta, 20, tamam, 20 minuta nakon toga idemo neki svoj posao, i to je to. I on dođe ovdje već na džumu spreman ili na nekom drugom mjestu da ne sluša. Nego da formalno se to ispriča, što ima da se ispriča. I onda okoristio se, ne okoristio i on ide dalje. Pogledajte koliko je važno ko želi nagradu od vas. Ili od svih nas. Ko želi nagradu ovdje se uvjetuje da dođe na džumu. I da pomno sluša tu džumu. Da se nauči da pomno sluša. Ne samo formalno. Jer to tako slušanje dolazi do ljudskih srca i do pire. I onda ljudima kriv hođa, krivo ovaj, krivo naj. Svakako ima tu i do hođe. I mi ne pravdamo hođe. I ovo je ovdje dvosmjerno. I ovo je ovdje dvosmjerno. Hođa ima priliku da govori i da na ljude utičeju, to nema nikakve sumnje. I on ima svoju odgovornost, ima svoj emanet, svaki od nas, bez obzira ko je. A s druge strane, također, oni koji slušaju imaju tu odgovornost. I onda nemoj da čekaš da ti nečija riječ dođe do tvog srca, tvoje srce ne radi uopće. Ili tvoje srce iz grijeha došlo ovdje, to se dešava. Pogledajte ovdje kako je došlo u hadisu, ko se abdesti kako treba, pa dođe na džumu, znači on ima pripremu. On ima pripremu, abdestio se van džamije, ni u džamiji. Abdestio se izvan džamije, možda kod svoje kuće. I onda se priprema tokom abdesta da dođe na džumu. I to je priprema neki 20 minuta, pola sata, nekad sat vremena. Psihička priprema da ide na džumu i on se priprema na taj način. Međutim, kako je stanje čovjeka koji dođe iz grijeha ovdje? Čini grije do pred džumu i onda dođe na džumu. I svakako srce je vezano za to što gdje si bio do sad. Gdje si bio prije džume i šta si radio, tvoje srce vezano za to. I nemoj da očekuješ onda od hođe neke magične riječi koje će da prodru kroz tvoje srce i da izbaci iz tvog srca sve ono što ima od grijeha, od prljavštine, od nereda, od strasti, od slika i svega ostalog što ne bi trebalo da ima. Da te njegove riječi magične uđu u tvoje srce, sve to izbaci i onda se tebi spusti neka uputa. Mi nismo mađioničari. Mi nismo mađioničari. Mi ne posjedujemo srčanu uputu. Mi posjedujemo uputu ukazivanja. Da ti kaže imam to. Najiskrenije što može on
I Allah ga ne duži više od toga. A ostalo je na tebi. Zato ove prilike džumanske koje mi imamo i koje imate, treba maksimalno da se iskoriste. I nemoj na džumu da dolazite formalno. Dolazite sa nijetom i sa namjerom da se okoristite od onoga što slušate. Što bi rekao naš svijet, da se pretvoriš u uho. Ko što su u vrijeme poslanika, alejhi salatu selam, ashabi, njegovi drugovi, kad bi im govorio poslanik, alejhi salatu selam, bili bi poput nekih nepomičnih predmeta. Tako bi se ponašali. Gledali u njega, alejhi salatu selam. Jedva čekali da neki pustinski seljak koji ne zna norme ponašanja da dođe da pita nešto poslanika, ali se sam da oni dođu da čuju nešto o islamu. A ti imaš ovdje priliku da slušaš. Najmanje svakog petka i mimo toga ima predavanja, ima dersova. Zbog toga ove prilike ne smiju nikako da se propuste. Također iz ovoga se razumije kolika je vrijednost dolaska na džumu. Slušanje džume, uvjetuje se, abdes kako treba, da se dođe na džumu i da se pomno sluša. Kaže poslanik alejhi salatu selam, praštaju se grijesi. Između dvije džume, misli se na male grijehe. Džuma do džume, praštaju se ti grijesi koje čovjek učini. Između ove dvije džume, misli se na male, ne na velike. Za velike grije potrebno pokajanje. Vi znate da u našoj vjeri ima ta klasifikacija grijeha. Na velike i na male. Od velikih ima oni koji čovjeka izvodi iz islama. Čovjeka, ako izgovori određene riječi, izvode ga iz vjere. Ili uradi određena djela, izvode ga iz islama. Kao što je primjera radi psovanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Riječi koje čovjeka izvode iz islama, ako to uradi. I neke druge riječi. Također, djela da ne ulazimo u tu temu. Najveći ti grijesi koji počinioca mogu da izvedu iz vjere. Nakon toga grijesi ispod njih za koje je potrebna teuba, pokajanje, i onda idu mali grijesi. E ti mali grijesi se brišu na različite načine. Jedan od tih načina jeste činjenje dobrih djela. Pa činjenjem dobrih djela po automatizmu Allah subhanahu wa ta'ala brišete loše grije. I ovo je velika šansa. I ovo je velika prilika. I pogledajte kakvu nam priliku Allah subhanahu wa ta'ala daje. I kako nam Allah subhanahu wa ta'ala daje pripremu kad je u pitanju taj džumanski namaz koji treba da dođe nakon ove hutbe. Pogledajte važnost toga. Kako je Allah propisao tu hutbu da dođeš ovdje, da slušaš 20 minuta o Allahu, da svoje srce omekšaš, da ga pripremiš za njega i onda da staneš pred njega i da izgovaraš Allahu Ekber. I da obaviš taj namaz onako ko treba da ga obaviš. I to su posebne počasti. Dakle, pomno slušanje. Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, na kraju, men mese el hasa faqad laga. Ako bude dodirivao kamenčiće. I u vrijeme poslanika alejhi salatu selam, u njegovom mešćidu, u njegovoj džamii je bilo nešto poput pijeska gdje je malo kamenčića. I onda su ljudi imali običaj da to dodiruju. A to bi svakako skretalo pažnju njima kad je u pitanju govori hutba. Pa je poslanik alejhi salatu selam upozorio na tu stvar. To jeste, nemoj sebi da dozvoliš drugim riječima u svakom vremenu da te bilo koja stvar u džamiji, svejedno, telefoni, ne telefoni, dodirivanje bilo ko, komunikacija s nekim, namigivanje drugog, priča s nekim drugim, bilo koja stvar, nemoj da ti skrene pažnju toga što ti se govori. Eto, toliko je važan taj govor koji ti se upućuje. I tako bi trebalo da ga doživimo mi toliko važnim i da ga podignemo na taj nivo. Da ne smije ništa kad ovdje dođeš, da ti skrene pažnju, ništa. I ovdje kaže poslanik alejhi salam, ko bude dodirivao te kamenčiće, to jeste dodirujući kamenčiće bude skretao pažnju sebi, a vjerovatno i drugima, jer i drugima skreće pažnju na taj način, takav je učinio prestup. Neki islamski učenjaci kažu dovodi u pitanju nagradu za džumu. Neki kažu nema nagradu džume, osim ima nagradu podnije namaza. Gubi nagradu džume, ako to sebi dozvoli. Dakle, dovodi u pitanju nagradu za svoju džumu tim nekim igranjem. I ne samo svoju, već i drugih ljudi. Ima ljudi koji dođu u džamiju, koji nisu svjesni ti stvari. Ako ja nisam svjestan, onda ja treba i druge da povlačim za sobom.
Pa onda nisam ja svjestan, pa taknem ovo, pa namigujem onom, pa se obraćam onom, pa pokušavam da uspostavim neku komunikaciju i dešavaju se različite stvari na džumama. I onda ne samo da dovodim svoju i da skrećem svoju pažnju sa onoga što mi se govori, nego skrećem pažnju drugih. Zato ovdje je izuzetno važno da povedemo račun ovoj stvari. To što smo došli na džumi ili na džumu, Allah nam je ukazao veliku blagodat. I to je posebna stvar. Koliko imate ljudi koji ne dolaze nikako na džumu? I to je veliki nijemet. I to je velika blagodat. I Allahu budite zahvalni. Svi mi što nas je ostavio u životu da smo danas ovdje gdje jesmo. I u ovim minutima, nekoliko minuta, da Allahu budemo pokorni u ovom odabranom danu kod Allaha. U ovim odabranim trenucima kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I zbog toga iskoristite te prilike. Nemoj sebi da dozvolite da ove prilike propuštate. Nego obavezno da čovjek isplanira sebi, da dođe na džumu, da se pripremi onako kako treba i kad ovdje dođe i kad imam krene sa hutbom, sa govorom, da se potrudi maksimalno da se okoristi od onoga što sluša i da to sprovede u praksi. Jer to pomno slušanje ne znači slušao sam pomno i nakon toga čim pređem preko praga radim šta hoću. Nego to podrazumijeva da je čovjek usvoji te stvari koje je slušao i da ih svakako sprovede u praksi. I da se to poznaje na našim životima. Pa ako si slušao određenoj temi ovdje na džumi, da sprovedeš u praksi. Ako si čuo opasnost alkohola, ako si čuo opasnosti kocke, ako si čuo opasnosti kidanja rodbinskih veza, ako si čuo, onda bi to trebao da sprovedeš u praksi. Ako si se navuko na neke te poroke, onda da ismanjuješ. Onda da ismo u najmanju ruku, da se poznaje na tvom životu da to utiče na tebe. Ili po pitanju namaza. Nisi klanjao da kreneš. Da se poznaje to. E to je to pomno slušanje i to je to okorištavanje koje treba svima nama. I niko od nas nije izuzet ovoga. I mi budemo u situaciji da govorimo kao imami, a budemo i u situaciji vašoj. Da i slušamo one koji nama govore. I mi smo tu na istoj relaciji. I ovo ne izuzima nikog, samo što smo mi nekad u poziciji da govorimo, a nekad smo u poziciji da slušamo, ali za sve nas važi isto. Zato Allah subhanahu wa ta'ala molim da nam da, da se od prisustva na džumanskim hutbama uvijek okoristimo. Kažemo Allah, molim da oprosti meni, vam molim.